Danas rano popodne je došlo do sudara vozila hitne pomoći i putničkog vozila Renault Twingo u Apatinu. Pacijentkinja koju su prevozila kola hitne pomoći je preminula. Pacijentkinja je u našu bolnicu dovežena bez znakova života. Dežurni javni tužilac je naredio obdukciju, tako da će telo pacijentkinje biti prebačeno na Institut za sudsku medicinu u Klinički centar Vojvodine. U saobraćajnoj nesreći su lakše telesne povrede zadobili medicinska sestra i doktor hitne medicinske službe iz Apatina te vozač putničkog automobila. Na prijemno odeljenje naše bolnice doveženi su povređeni zdravstveni radnici Doma zdravlja Apatin, lekar, medicinska sestra, koji su zbrinuti, pregledani na našem prijemnom odeljenju i sa lakim telesnim povredama vraćeni kući. Povređeni iz drugog vozila je nezvanično zbrinut u samoj hitnoj pomoći u Apatinu. Nalazimo se na mestu saobraćajne nezgode koja se desila danas u rano popodnevnim satima u Apatinu na Somborskom putu. Tragovi još nisu svi uklonjeni, ali kako nezvanično saznajemo iz policijske uprave u Somboru, uviđaj je izvršen i istraga je u toku. Za vreme uviđaja put Apatin-Sombor je više sati bio blokiran.